ne citiraju zbog gluposti. Sutra će biti obilježena 25. godišnjica formiranja 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Organizator je koordinacija temeljnih boračkih udruženja. Obilježavanje godišnjice počeće polaganjem cvijeća i odavanjem počasti šehidima i poginulim borcima na centralnim spomenobilježjima u Konjicu i Jablanici te na mostarskim šehitlucima. Dan korpusa biće okončan svečanom akademijom u sportskoj dvorani Mithat Hujdur Hujka u Mostaru. Veliki je značaj 4. korpusa u odbrani Bosne i Hercegovine. Slobodno možemo reći da ne bi bilo Bosne i Hercegovine, da nije bilo 4. korpusa. Jer kad uzmete teritorijalno da je 4. korpus djelovao u Hercegovini i uradio ono što je uradio, o tome možemo puno pričati, a istorija će pokazati šta je uradio 4. korpus. Bez 4. korpusa sigurno ne bi bilo Bosne i Hercegovine i ne bi imalo ovu slobodu i ovakvu Bosnu i Hercegovinu danas da nije bilo 4. korpusa i žrtava 4. korpusa. Značaj nakon 25 godina sutra, uoči ovih presuda je tim veći, jer znamo da korpus je u stvari u tom vremenu i predstavljao jedini oblik države, odnosno Republike Bosne i Hercegovine. Dotad smo bili jedinice samostalne, na nas su vršeni pritisci, već formiranjem korpusa, okrupnjavanjem, više nismo bili sami, ni u Stocu, ni na Gubavici, ni u Mostaru, ni u Jablanici, ni u Drežnici i tako dalje.